Sedam godina strpljivo čekaju da im se riješi stambeno pitanje. Svima osim njima je i riješeno. Zato su se uputili u Banja Luku da provjere zašto su zaboravljeni. Danas je četvorica ovdje iz Dervente sa pet nogu došlo, 100% ratna vojna invalida, 1,80% došlo da traži rješenje problema u koji su nas doveli prvostepena stambena komisija opštine Dervente, načelnik koji je formirao i Ministarstvo rada i boračko-invalidske zaštite. Nisu, kako kažu, imali te sreće kao neki, da im se i više puta naučeno pomogne ili dodjele paketi građevinskog materijala. Zadužili su se kod komercijalnih banaka da bi počeli izgradnju kuća. Neki su još podstanari. Predrag Savković je od opštine dobio devastiran stan. Uložio je u njega i na kraju bio istjeran. Nakon toga sam podstanar sve ove godine i dan danas. Još uvijek nikad nisam koristio nikakva sredstva po bilo kom osnovu. Imam ženu, dvoje djece, nezaposleni svi. Jedno od djece je dijete sa posebnim potrebama. Pomoć od 2 do 8.000 maraka, kažu, nisu mogli prihvatiti, jer to nije stambeno zbrinjavanje koje je vlada Srpske godinama pompezno najavljivala. Mislim da je nedovoljno da bi ja taj stambeni objekat završio, dok drugi dobivaju stanove u vrijednosti 40-50 hiljada, zavisi u kojoj lokalnoj zajednici se nalaze, nama nude nekakav minimalni iznos koji stvarno mi ne možemo prihvatiti, jer ne mogu me trajno zbrinuti sa tih 8.000. Ovi ratni vojni invalidi kažu da ih je najviše zaboljela nebriga i uvrede aktualnog načelnika Dervente Milorada Simića, kome su se krajem avgusta obratili na stepenicama ispred opštine. Doživjeli smo takvu poniženje i uvrede u stilu da je bolje da smo, zašto nas ustaše nisu ubile 92. da se danas on ne mora baviti sa nama. Tada su na razgovor s načelnikom uzalu čekali više časova. Simić kaže da je na stepenicima bila sve šala. Ovo se mi ne smijemo danas jedni s drugima našaliti i da neko ko je bio pomoćnik komandanta u ovom tužnom ratu može reći svom vojniku ozbiljno što te nije ustaša ubio, onda ja izem i vojsku i invalide i sebe i nas i Republiku Srpsku i Bors i sve. Razumijete? Pa to je degutantno, bolam uopšte pomisliti. Simić dodaje da će najvjerovatnije krajem sedmice primiti ovu grupu ratnih vojnih invalida, dok su iz resornog ministarstva poručili da će zatražiti izjašnjenje opštinske komisije i nakon toga zauzeti stav.